Regionalna razvojna agencija Bačka realizuje i treću fazu projekta Brand Bačka. Do sada je ovaj brand dobilo 36 korisnika. Cilj ovog projekta je da se ujedine mali proizvođači i da se unapredi ruralni turizam. Regionalna razvojna agencija Bačka trenutno realizuje projekat Brand Bačke treću fazu, koja je podržana od strane Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija. U prve dve faze, koje su takođe podržane od istog resornog ministarstva, razvojna agencija Bačka razvila je oznaku Brand Bačke i dodijelila je za 36 korisnika koji su proizvođači, aktivisti, pružaoci usluga i turističkih kapaciteta sa teritorije Bačke, odnosno sa teritorije 16 lokalnih samouprava koje su osnivači Regionalne razvojne agencije Bačka. U trećoj fazi projekta ova agencija će za svoje korisnike organizovati obuke iz oblasti marketinga i brandiranja. Otvoren je i konkurs za nove korisnike. Konkurs traje do 31. jula 2018. godine i ja pozivam sve zainteresovane, pružaoce usluga, proizvođače i udruženja sa teritorije Bačke da se prijave i da zajednički nastupe na tržištu sa već postojećim korisnicima brenda kako bi ojačali ruralni razvoj i ruralni turizam. U okviru ovog projekta napravljen je i portal koji služi za promociju korisnika i prodaju njihovih proizvoda. Detaljnije podatke o konkursu i projektu možete naći na sajtu Regionalne razvojne agencije Bačka i sajtu Brenda Bačka.